Gospodine predsjedniče, molimo vas ispunite ovaj svečani trenutak i molimo vas da nam se obratite. Dragi karaševski Hrvati, dragi rumunski prijatelji, vi znate, Rumunjska i Hrvatska gaje jedno prijateljstvo. Prijateljstvo koje nas vodi zajedno u Europsku uniju. Ali predsjednika Rumunjske Ilieskova i mene veže i osobno prijateljstvo. Pa smo se dogovorili da danas je ugodno biti u Karaševu, ugodno je biti u Rumunjskoj, vidjeti ovoliko ljudi koje veže uspomena na vašu prvu domovinu. Vas otvarati nova radna mjesta. A to možemo ako zajednički radimo, ako otvaramo zajednička poduzeća, ako se naše privrede bolje poznaju, onda sigurno možemo zajedno učiniti puno više. Rumunjska je na dobrom putu prema Europi. Hrvatska isto tako. Hrvatska ima dosta razvijenu privredu. Imamo najrazvijeniji turizam i želimo što više vas da posjećuje Hrvatsku, jer na taj način učvršćujemo naše veze. Ali dobro je i to da učite i hrvatski jezik. U Europi jezici povezuju i što više znaš jezika, to će biti lakše u Europi, komunicirati u Europi. Ja sam sa iznenađenjem u stvari došao ovdje i vidio toliko ljudi. Meni su rekli, bit će svečani doček, bit će ljudi dosta na dočeku, ali da će biti ovoliko, tu ste me iznenadili. Zato ja koristim priliku da vam se zahvalim na ovom trenutku koji ste mi ukazali, na ovom trenutku kojim ste ukazali i dobrodošlicu svim mojim sugrađanima, mojim članovima delegacije, mojim ljudima koji rade u mome uredu, ali i ovima koji rade u našoj diplomaciji, koji rade u ambasadi. Svi oni su u vašem osobnom životu. Želim vam da naša komunikacija bude daleko veća nego što je bila do sada. Evo, u to ime želim da se ponovo sretnemo, da se vidimo, a naš put u Europu će pomoći posebno da ovi mladi otvore svoja srca, da se povežu sa svojim Hrvatima iz Hrvatske, ali i svi zajedno u udruženoj Europi. Evo, hvala vam lijepo. Živjeli. Gospodine predsjedniče, za dugu i trajnju spomenu primite naše skromne koji žive u Tibiškoj županiji. Iznenađenje, poklon od zajedništva Hrvata u Rumunjskoj. A ovo je naša Bjeloburce s našom stoljetnom rakijom, lijek za rane na srcu i bol u duši. Sestru
zakupili i zadrže svoju vjeru, zadržaju sjećanje na svoj rodni kraj. Este impresionant faptul că la o distanță atât de mare oamenii au reușit să-și păstreze credința, să-și păstreze obiceiurile, să-și păstreze limba, emoțiile legate de zona lor, patria mamă. Kad sam bio u posjeti Burgenlandu, u Gradišću, u Austriji, onda me iznenadilo da su njihove pjesme o moru. Nakon toga sam saznao da su oni ipak prije mnogo stotina godina došli sa mora i zato su zadržali i pjesme o moru. Atunci când am vizitat croații din Burgenland, din Austria, așa zis gradiștenski Hrvati, am fost plăcut surprins să aud că ei au poezii legate de mare și atunci am auzit că ei, într-adevăr, au părăsit locurile alături de mare, deci de la mare au plecat în zona în care se află Burg. A evo i ovdje vidim uspomenu na njihovu prvu domovinu, ali ono što je značajno za reći, to je da su karaševski Hrvati lojalni građani Republike Austrije, Republike Rumunjske. Văd și aici amintirile carașovenilor sunt legate de patria mamă, dar este foarte important să subliniem și faptul că carașovenii sunt cetățeni loiali României. I upravo sam to rekao danas više puta. Nacionalne manjine će povezivati narode i države, jer se Europa udružuje, a nacionalne manjine, kad ne bi postojale, trebalo bi ih izmisliti. Și am repetat astăzi de câteva ori, minoritățile naționale leagă popoarele și țările pentru că Europa se unește. Atunci când minoritățile naționale n-ar exista, ar trebui inventate. Știm că a fost o vizită particulară și de aici urmează să plece la Mamaia. Nu a folosit ceva din informațiile adunate? Znamo da je ovo bio privatna posjeta i da odavde idete u Mamaju. Da li ćete nešto koristiti odavde u Mamaju? Pa u Mamaji ćemo se naći predsjednici velikog dijela Europe. Tamo ćemo razgovarati o europskom udruživanju, o onome što predstoji Europi, o našoj međusobnoj suradnji, ali sigurno ćemo razgovarati i o tome što znače nacionalne manjine i da su oni